Funkcioneri Srpske napredne stranke danas su na predizbornoj konvenciji u Kikindi poručili da se 24. aprila vodi bitka za ostanak Vojvodine u Srbiji. Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić pozvao je danas građane da izađu na izbore i glasaju za koaliciju Aleksandar Vučić Srbije pobeđuje, jer jedino tako budućnost pobeđuje prošlost. Svako ko ne izađe dao je svoj glas za prošlost, rekao je Vučić na mitingu u Kikindi, upozorivši da se sve druge stranke, ako budu imale i glas više, ujediniti u jednom danu kako bi vratili stvari na staro. Mi smo prošle užasno teške 2015. Za reforme u Srbiji ključne godine. Izučavat će se u udžbenicima za 10 i 15 i 20 godina. Uspeli smo da kroz najteže mere fiskalne konsolidacije ponovo pokrenemo Srbiju i da prvi put napravimo pozitivan rast bruto domaćeg proizvoda. I imaćemo taj rast, izašli smo iz recesije, imaćemo taj rast u narednih 5 godina, što nam nije bio slučaj ranije, najmanje narednih 5 godina. Svake godine za redom i svake godine veći rast. Ove godine plus 2, 2017. plus 3, ako bude kako treba idemo na plus 4 2018. godine. Potpredsjednik glavnog odbora SNS-a Goran Knežević je, pozivajući prisutne da daju glas koaliciji koju predvodi Aleksandar Vučić, rekao da je 24. aprila potrebna ubedljiva pobjeda kako bi one koji 16 godina vladaju u Vojvodini postali u političku penziju. Dovodimo nove investitore i Francuze i Italijane u Kikindu. Godinama i decenijama nisu dolazili, samo su zatvarali sve fabrike i pljačkali. 40 godina u Novi Sad nije bila dovedena ni jedna velika fabrika, ni jedan veliki sistem. Doveli smo Delfaj, za neki dan dovodimo Lir, ukupno 5000 radnika. 5000 radnika posle 40 godina u centar Vojvodine. Pred nama je, dodao je, mnogo toga što možemo da uradimo, a najvažniji zadatak je da pristižemo evropski životni standard. Najteži period reformi smo prošli, ako stanemo uništit ćemo sve, poručio je Vučić.